Dobar dan, poštovani gledalci. S nekim od oblika invaliditeta u svijetu živi oko 6 miliona ljudi, dok je u našoj zemlji oko 60.000 osoba, od kojih još uvijek mnoge nisu uspjele da ostvare neka od osnovnih ljudskih prava da rade, žive samostalno i budu uključene u širu društvenu zajednicu. Udruženje roditelja, djece i omladine sa teškoćama u razvoju zrak sunca u našem gradu aktivno djeluje već čitavu deceniju i u saradnji sa brojnim drugim organizacijama organizacijama i institucijama trudi se da djeci s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom pomogne u procesu ravnopravne inkluzije u društvu A koliko se na tom planu postiglo, te kako je živjeti u uslovima složene epidemiološke situacije, danas se razgovaramo sa predsjednicom ovog druženja, Ljiljana Krstić. Ljiljana, dobar dan, dobrodošli i za početak da vam čestitam 10 godina rada nevladine organizacije Zrak Sunca. Hvala, Daniela, dobar dan. Drago mi je da ste me pozvali ovog puta pozdravljam uh, sve uh, građane naše lokalne zajednice. Naša organizacija je osnovana 2011. godine i nekako nam je ovih deset godina prošlo kao trepta joka. I inače, u životu ovako mnoge stvari prođu kao trepta joka, a Boga mi one svakodnevne obaveze i sve one teškoće koje moramo da preživljavamo, da nije tih veselih ljudskih barijera, da je naša svijest na nekom malo višem nivou, da razumijemo bolje jedni druge potrebe i jedni drugih, svima bi bilo mnogo lakše, ali izgleda da je to najteži posao. I najteže je danas biti i ostati čovjek. A kako podnosite ovu situaciju u kojoj smo svi zarobljeni i kako se dešavanje u posljednjih godinu dana odražavaju na život osoba s invaliditetom i uopšte na aktivnosti vašeg udruženja? Pa da vam kažem, mi funkcionišemo ovaj, sa smanjenim kapacitetima, ali funkcionišemo svaki dan je ovaj, naša radionica u Igalu, u Soliteru instituta otvorena, jer mi imamo toliko toga i da pokažemo i e, da, da podijelimo sa ljudima. Evo, vi ste i donijeli ovdje radove. Jeste, to je samo, samo dio radova. Dio, dio, Jeste. Ali divno urađeno. To je nešto, ovo su naša dva brenda, Srećni bambus i s, o, knjiga mudrosti. Ove čizmice smo počeli da pravimo za novu godinu i onda ih napunimo sa slatkišima, upakujemo i to su neki poklončići naši od srca. To je divan kažemo. poklon. Naravno. Divan poklon od srca A, mi, i to sve rade djeca sa smetima razvoju. Djeca u, u saradnji s nama, naravno, jer mnoge operacije, izrade pojedinih suvenira ne možemo da ovaj, povjerimo djeci ipak su i njihove ručice i malo osjetljivije ili su pokreti malo o, sputaniji, tako da ovaj, neke stvari koje moraju da se odrade malo pažljivije, onda to rade roditelji i volonteri, naravno, koji ih u našoj organizaciji ima baš prilično dosta. Neću da kažem dosta, bila bih neskromna, Ovaj, ali prilično, imamo priličan broj volontera koji žele da pomognu našoj djeci. Pa ali znači čak... COVID-19 nije u potpunosti zaustavio vaše aktivnosti? Pa da vam kažem, kad naše aktivnosti nisu zaustavile one diagnoze sa kojima mi živimo, pa ne može nam ni COVID ništa. Ovaj, ipak strah je prisutan, naravno. O, međutim, ovaj, idemo mi, moramo, mi se čitavog života nekome dokazujemo. Mi moramo i mi kao roditelji moramo da dokažemo da smo ravnopravni članovi ovog društva i da mi znamo i možemo i više nego običan prosječan čovjek. I imate više snage. Naravno, naravno. I motivacije pa dajte... upravo zbog svoje djece. Jeste, jeste, kako da ne. Ovaj motiv je tu, a ovaj... Gospod da svakome ovaj, snage onoliko koliko leđe mogu da podnesu. A kako ste u ovim uslovima zadovoljni i zdravstvenom podrškom i terapeutskim uslugama koje su neophodne, znamo, za osobe s invaliditetom? I u ostalom, koji značaj, pošto ste pomenuli i roditelje i volontere, i koji značaj i mjesto ima udruženje roditelja u mreži lokalnih servisa za djecu sa invaliditetom i sa teškoćama u pa, razvoju? Pa odgovorit ću vam prvo na ovo pitanje. U, u mreži socijalnih servisa, one socijalne servise koje mi pružamo našim članovima, to je što je. Ne možemo da se oslonimo ni na kog drugog. Uh, što se tiče uh, svih aktera koji bi trebali da nam pomažu, uh, u ovoj situaciji jako je malo. Svako se uh, ovaj, nekako o sebi zabavio. I, i sve je uh, ljude više strah da komuniciraju i da ovaj, kontaktiraju s nama. Uh, uglavnom, a i ranije je to bio slučaj, tako da mene i ovo uopšte ne čudi, ovo je samo došlo sve na svoje. Ovaj... kako mislite i ranije je bio slu slučaj? Pa, U pa da vam smisla? kažem, znate li koliko je ljudi se plašilo o, da kontaktira, komunicira s nama, preći ćemo invalidnost. Ljudi su ta ta stigma te barije, ljudske barijere, sve to što na neki način nas je i ranije sputavalo, ja kažem, ovo je sad došlo sve na svoje. Ne znam koliko ja nisam nikad voljela da se žalim. Niti sam u principu čovjek koji voli da se žali. Ali ljudi su takvi da da se plaše i svoje sjenke. A zar mislite da nisu, evo, u toku ove protekle decenije, makar ljudi postali uh, senzibilniji na probleme osoba s invaliditetom i pa da im pojedini. ipak uh, veću podršku pruža društvena zajednica? Mislim, mi smo ovdje u Novskom popodnevu, evo, uh, konkretno u ovoj emisiji. Uh, em što imamo često zastupljene teme i goste koji rade s djecom da. koja imaju teškoće u razvoju, uh, zatim osobama s invaliditetom, ali i stručnjacima koji su zaduženi za zdravlje djece i inkluziju, razvoj djece uopšte. Da vam kažem. Ja znam da ste i vi majka ovaj, djeteta, odnosno već, one, već djevojka. Yes. Jel te? Uh, šta je to u stvari što nedostaje Nedostaje ljudskost, nedostaje razumijevanje, nedostaje ona ljudska pažnja. Za ovu godinu dana, od kako je korona, mislite da me je neko nazvao da pita kako je Dragana? Ne. Nikad niko. Ni jedna služba, ni jedna institucija, ni niko. Onama niko ne brine, brinemo mi sami o sebi. A da li ste se vi, ovo... da ste se vi obraćali institucijama? Kome je da se obrati? Ne mogu nigdje da idem o, zbog toga što su svugdje vrata zatvorena zbog COVID-a. Svi se plaše ili su pozitivni ili misle da sam ja pozitivna. Tako da ovaj, a, možda, možda sam ja i očekivala da se neko za ovo vrijeme sjeti. Evo samo da vam ispričam Mislim, da. evo i u našem uh, gradu djeluje dnevni centar. Naravno imamo problem što još uvijek nije izgrađena nova zgrada gdje će biti uh, prostor i za... Uh, 27 plus. 27 plus osoba. Uh, naravno, nadamo se da će se to u, u skorije vrijeme riješiti, ali Ja lično sam imala osjećaj i stekla sam takvu sliku da zaista ljudi imaju i osjećaj i pružaju podršku, kako i centri za socijalni rad, tako i Ma Sve je to prividno i... samo I, i meni i ja godinama, evo, koliko godina sam u, u ovoj oblasti invalidnosti i uvijek očekujem nešto. Međutim, to nešto bude ništa. Kad dijete navrši 18 godina, onda se ovaj, u osnovnom sudu kod nas pokrećene van parnični postupak produženje roditeljskog prava. I onda se u tu priču naravno uključuje Centar za socijalni rad i za dijete se određuje staratelj uh, u slučaju da se roditelju nešto desi. Tad, evo prije 17-18 je godina... Ovaj staratelj koji je određen mojoj Dragani je bila službenica Centra za socijalni rad. Za ovih 18 godina sretale smo se x puta. Nikad me nije pitala ni kako je Dragana. A ona je određena od strane suda da bude staratelj mom djetetu u slučaju da se meni nešto desi. Ja mislim da vam ništa više ne moram reći. A da li su vas obilazili e, socijalni radnici? Ne, nikad. Nikad. E, jedne prilike, Dragana je bila mala, bili smo podstanari u Igalu, jedino su, e, tad su došli e, da vide uslove u kojima odrasta Dragana. A poslije nikad niko nije došao. To je bilo prije 25 godina. Da, Dragana je sad već odrasla djevojka. Da. U našoj kući vi ste gostovali 3. decembra kada se yes. obilježava Međunarodni dan osoba s invaliditetom i tada ste upravo istakli da je ta diskriminacija i marginalizacija nekako najbolniji hendikop s kojim se suočavaju osobe s invaliditetom. Bez obzira što ovaj, mi pomislimo i, i kažemo, jeste situacija je napredovala. Ali to je ništa u poređenju sa Evropom. Mi težimo ka Evropskoj uniji. Mislim, to je sramota. To je sramota u uslovi u kojima žive osobe sa invaliditetom u Evropi i uslovi u kojima žive ovdje u Crnoj gori. Ne znam, mislim, stvarno jako mi je žao. Jer ja bi voljela da je svima dobro. Pa evo, svi ovi naši proizvodi, opet moram da se vratim na ono što mi pravimo. Ovaj, ovaj srećni bambus je na sebi ima asocijacije na sreću, ljubav i bogatstvo. I mi želimo, bez obzira na svoj hendikep, mi želimo da su svi oko nas srećni, zadovoljni i bogati. Zamislite, zamislite koja snaga treba da se sve to napravi i da se to želi svima oko nas. Ipak je to nešto ja mislim da je to veliko. Međutim kad ljudi tu našu želju za boljitkom, za sve ne prepoznaju, onda ne znam, ne znam šta da radimo. Šta još da da zamislimo i da napravimo da bi svi oko nas bili srećni i da bi u stvari e, spoznali našu želju za njihovu sreću. Znači da od, otklonimo barijere u glavama. Apsolutno. Koje i danas e, postoje, mada eto, moramo reći da su ove druge barijere na neki način jel, ili veći dio njih otklonjeni. Znamo da je naš grad samom konfiguracijom terena, da je nepristupačan, ali ipak postoje dijelovi grada, kao što je recimo Igalo, gdje može se reći da je na neki način sve dostupno, postavljene su i e, rampe na trotoarima i ono što je u posljednjih decenija bio veliki problem, e, oslobođeni su trotoari koji su često znali da blokiraju nesavjesni vozači, yes. je li tako? Tako yes. da je makar eto u tom dijelu napravljen jedan iskorak, da tako kažemo. Da, pa i bilo je vrijeme. Da je dostupnost porasla. Da, bilo je vrijeme jer mi smo 2007. godine započeli projekat Igalo mjesto dostupno korisnicima invalidskih kolica. Količ. I od tada smo, u stvari, mi smo tad podizanjem nivoa svijesti kompletne zajednice željeli da pokažemo Ovaj, da je potrebno da se prilagode i trotoari i raskrsnice i da se obilježe parking mjesta. I onda smo ovaj, i na praktičnim primjerima, nekoliko praktičnih primjera je bilo, ov, tad smo pokazali kako trebaju da izgledaju pristupi na trotoare i onda je to nastavljeno kasnije i ovaj, lokalna samouprava, Skupština opštine se uključila u, u tu akciju i onda smo ovaj, radili na, na tome da se i oni već postojeći neki pristupi na trotoare još bolje prilagode i da budu funkcionalniji nego što su bili. Što se toga tiče, stvarno je o, sve to u redu, što kažu djeca, okej. Okay. <laughs> Međutim, treba nastaviti i Herceg-Novi na mnogim mjestima može da se prilagodi. Dobro, neke institucije i ovaj, ustanove koje su nepristupačne zbog hiljadu skalina nemoguće ih je prilagoditi, ali bar one osnovne koje je neophodno da bi se uspostavio neprekinuti lanac kretanja za osobe sa invaliditetom, potrebno je uložiti još malo svijesti i napora da se prilagode određene institucije kao što je centar za socijalni rad kao što je biro rada Mm, i, i mnoge. Šta je još što vi primjeđujete, a što bi trebalo uraditi kako bi osobe s invaliditetom bile što manje ograničene u tom kretanju i pristupu određenim službama, institucijama? Znamo da su rampe postavljene i u, na školskim objektima i nekim kulturnim ustanovama, ali šta je to što vi eto, kao, kao majka osobe s invaliditetom primjećujete i što vam remeti i život i kretanje. Ili uopšte... Pa da Ili vam uopšte... kažem, nama, nama više ne može ništa da poremeti. Nas ne može ništa da poremeti jer mi smo navikli. Mi smo navikli na takve stvari tako da ukoliko ne možemo negdje da pođemo, mi ne idemo. Dobro, ali šta je to? Ne trebamo se navikavati, trebamo se upravo pa, Trebamo izboriti, se boriti, izboriti, izboriti da bi to bilo. Izboriti da bi to bilo onako kako treba. Ali šta je to što najviše tišti U, u ovoj... Evo, ne samo situacije, nego eto, u ovom momentu osobe pa s invaliditetom. Postojanje ljudskih barijera to tišti najviše. To nerazumijevanje od strane mnogih. Tako da ovaj, mi bi se zadovoljili jer mi nemamo, nikad nismo imali u životu pravo izbora da biramo. Mi se uh, prilagođavamo i slažemo sa svim onim što dobijemo od društva pa mrvice, mrvice, dobro je bolje išta nego ništa. I onda ono, poklonjenom konju se u zube ne gleda. Mi smo uvijek srećni i zadovoljni da je neko obratio pažnju na nas, pa bar minimalno. Međutim, potrebno je, ako bismo rekli da je šta nam treba, onda bismo, onda bismo bili nezahvalni, onda bismo bili svakakvi. A koje znači i mjesto udruženja roditelja? To sam vas pitala, ostali ste mi ovaj tu nedorečeni uh, u mreži tih lokalnih servisa za djecu s invaliditetom. Uh, I koliko mogu da, da urade udruženje roditelja? Pa udruženja roditelja mogu da urade mnogo. Međutim, uh, malo smo dali uh, i nekim svojim nefunkcionisanjem, međuljudskim funkcionisanjem, ovaj, a i nekim stvarima koje su se izdešavale ovaj, tako da je stvoren jaz među organizacijama, tako da ovaj, mada mi nastojimo da sve to prevaziđemo i da funkcionišemo zajedno, jer vidimo da ne možemo pojedinačno, niko od nas ne može sam ništa da uradi. Kako Esmo... prevazići taj ra... jaz? Jer znamo da sarađujete i sa mrežom za edukaciju i razvoj i servisa podrške za osobe Jeste. sa invaliditetom. Jeste, u mi smo član. Moje Jeste. udruženje je član I mreže. Je I jedan bila... od osnivača. Jedan od osnivača mreže. Nama je i izvršna direktorica Merpsa, gospođa Miluša Cica Žugić bila ovdje gost i... Znamo da je ta mreža upravo zaslužena za podizanje standarda i Znamo da ona redovno dolazi ovdje upravo 3. decembra na Međunarodni dan da, osoba s invaliditetom da, i oni su posta, stigli izuzetno velike rezultate u Nikšiću i kada jeste. je u pitanju zapošljavanje i obrazovanje a, i djetin sa smetnjama u razvoju i osoba s invaliditetom. Jeste, jeste, kako da ne. Ona imala tu sreću da joj prođe projekat ovaj, Grand Šeme kod Zavoda za zapošljavanje Evo, nama nije, nismo imali tu sreću, mada smo tri godine aplicirali. Prošao nam je jedino kod naše ovaj, opštine, kod raspodile sredstava iz budžeta naše lokalne samuprave, Hercegnovski modni kutak, to je prva krojačka radionica tog tipa u Crnoj gori. Ne u Hercegnovom, nego u Crnoj gori. Jer mi izrađujemo maturske haljine koje poklanjamo djevojkama iz dječijeg doma i djevojkama iz socijalno ugroženih porodica za malu i veliku maturu. E, Do sad smo imali četiri modne revije e, na kojima smo uz podršku i Dječijeg doma i ostalih organizacija naših srodnih e, pokazali ono što smo napravili. E, a napravili smo o, u saradnji sa e, Zavodom za zapošljavanje jer smo imali kroz javni rad zapošljavanje određenih, u stvari zapošljavanje personalnih asistenata koji su jedan dio radnog vremena provodili u krojačkoj radionici, a drugi dio radnog vremena bili personalni asistenti našoj djeci. Naša djeca isto tako, ja kažem djeca, ali to su djevojke koje su onoliko koliko su skodno svojim mogućnostima mogle da pomognu u oko izrade tih e, haljina, pa skromna pomoć, ali je svaka pomoć dobro došla. Tako da smo mi e, imali pomoć od udruženja iz Nikšića, koje nam je došlo i e, kozmetičko-frizerski salon o, je došao da napravi frizure ondje, i da našminka djevojke, a i same su nosile haljine i članice udruženja i djevojke koje rade u frizersko-kozmetičkom salonu, tako da je to bilo jedno opšte veselje i evo korona nas je prekinula. Imali, su, imali smo spremnu modnu reviju za 3. decembar 2020. ali nije nam se dalo. Nema veze, bit će prilika. Bolje da smo mi spremni za bilo kakvu priliku nego da nas ovaj, neka da nam se ukaže prilika da nismo spremni. Dobro, vi uvijek organizujete manifestacije koje obilježavaju i dan osoba s invaliditetom, i dan planete zemlje, i, i dan djeteta. Jest. Također te priredbe, kao što ste rekli, i hercegnovski modni kutak gdje okupljate veliki broj Jest. i učesnika, i prečkolskog i školskog uzrasta. I sad, obzirom, obzirom da smo mi i član ovaj, Saveza naša inicijativa na nivou Crne Gore, u okviru Saveza smo radili ovaj, prošle godine projekte Tako da ovaj, nismo mogli samostalno da prođemo, ali smo prošli u partnerstvu sa udruženjem iz Podgorice i imamo ovaj, likovne i slikarske radionice. To je prošlo i to sad funkcioniše. To su ovi proizvodi koje ste ovdje donijeli, ili tako? Jeste, ali imamo, imamo mi divne slike. To morate doći da snimite kod nas u radionici, jer to su i, i manja i veća platna. To je slikanje ulje na platnu, uljanim bojama. Onda imamo naravno i akvarele, imamo i crtanje na ovaj blok papiru i tako. Mislim, imamo raznih ovaj, tehnika slikanja. A koliko Tako. djeca okupljate trenutno? A, trenutno imamo 20 članova od kojih njih desetak redovno dolazi i interesuje ih. Znate kako imate neke ljude koji jednostavno ne žele. Ovaj, oni jesu članovi udruženja i slažu se sa svim što mi radimo. Međutim, njihova, ovaj, njihov stav je takav da oni ne mogu baš da daju svoj doprinos u svim aktivnostima tako da mi se slažemo s tim jer treba čovjeka razumjeti onako kako on želi da živi ne možemo mi nikog natjerati da živi drugačijim životom nego gledamo da pomognemo koliko god je to moguće I dobro, oni koji su voljni, naravno, dolaze. A, evo, rekli ste da imate dobru sradnju sa opštinom. Ja znam da i svake godine kao nevladina organizacija aplicirate sa određenim projektima, dobijate da. sredstva. A šta je sa, sa drugim, da kažemo, društveno odgovornim firmama? Da li od njih dobijate neke izvjesne donacije? Znamo da je finansiranje svih nevladinih organizacija otežan? Naravno. Pa da vam kažem, s vremena na vrijeme, e, možda, možda bi trebali više da tražimo. Međutim, to je nekako vrlo, vrlo nezgodno. I e, ja ne želim nikom da smetam. Znam da je, ako je meni teško, ne mogu da kažem da je vama lako. Svima nam je podjednako teško u ovim vremenima na ovaj ili na onaj način. Vjerovatno je to svojstveno ljudima, međutim znam da svi od ovih naših privrednika traže nešto za ovo ili za ono. Onda kad se ukaže baš prilika gdje nemamo drugog izbora, onda na, ovaj, na jedan ljudski način pokažemo da nam nešto treba. Pa naravno, ako mogu i koliko mogu. Ali ljudi izlaze u susret. Izla, izlaze u susret uglavnom. I, jer naš Herceg Novi, ja uvijek kažem, je grad koji ima dušu. Pa bez obzira u kakvoj smo situaciji, koliko nam je teško i loše, ne treba da nam bude loše jer bogatstvo duše ne može niko da nam otme. A s kojim još nevladinim organizacijama i udruženjima sarađujete? Ne samo na nivou ovaj, boke, nego na, na nivou države. A, pa na nivou države sa svima o, o, uglavnom o, najviše sa organizacijama iz Saveza za naša inicijativa, iz mreže za edukaciju i razvoj servisa podrške. O, ovdje na, naše, na nivou o, opštine. opštine. Naravno, svakako je važno napomenuti našu saradnju sa organizacijom žena Riza iz Bijele. To je jedna saradnja koja traje e, još dok sam ja bila presjednica sunčevog zraka. I od tada i ovaj, to i prijateljstvo i druženje i, i ljubav i razumijevanje, sve to traje i, do, i danas dan. I znate kako kad čovjek u jednom periodu dođe u situaciju, bezizlaznu situaciju, znate kad je moment biti ili ne biti, da li ćeš ostati živ ili si završio svoju priču, tad pravi prijatelji se pojave. I tad, tad riza, žene rize, tad reaguju. I to je to je strašno. Tad, tad imate osjećaj da ste rod najrođeniji. To samo mogu sestre tako da rade. I to je divno. To je divan osjećaj kad znate da niste sami i da ima neko ko misli na vas. I, i sa osjeća sa vama. I osjeća, naravno, i, i pomaže u svakom slučaju. A, a pogotovo su to situacije bile kad su djeca bila i manja i... Nemate nakon da se oslonite i nemate s kim da popričate i da podijelite sve to što, ovaj, ali hvala Bogu sve bude i prođe i idemo dalje. A tu je i regionalna saradnja Udruženje Smiješak i Sarajeva. Yes. Imate li informacije kako se oni snalaze u ovoj situaciji i na koji način savladavaju teškoće? Znamo da treba ta iskustva dijeliti, da je to uvijek korisno. Naravno, i Naravno oni su divni stvarno. Oni su isto tako nas iznenadili par puta. Oni su stvarno jedno udruženje koje je bogato dušom. Mislim da su bili rekli da će doći krajem januara Međutim, nešto ih je izgleda omelo tako da... A vjerovatno, ovaj, korona kao i sve nas. Korona jeste. kao i sve nas, jeste. Ali mislim da ćemo mi našu saradnju s njima i nastaviti ovaj, tako s vremena na vrijeme se i čujemo i bit će tu fino. Ja mislim da su oni svim našim udruženjima pomagali i ovdje u, u Hercegnovom i u Kotoru i Uh, i, i šire i u Podgorici, tako da uh, mislim da su uh, pronašli i oni nas i mi njih. Tako da je to nešto što stvarno bi trebalo da traje. I još bih željela da napomenem isto tako i sradnju sa Trebinjem, isto udruženje Sunce nam je zajedničko iz Trebinja i oni su znali da budu čest gost Na, naš, na obilježavanju 3. decembra. Oni su jako veliki veseljaci. Djeca iz njihovog udruženja dođu i šovu naprave ovaj, na obilježavanju 3. decembra. Tako da ovaj, je, bude lijepo uvijek. Nekako zaboravimo na brige i probleme bar tog dana. Lijepo je. Lijepo je zaboraviti se bar na momenat vjerujte mi. Nekako kako vrijeme prolazi i valjda i čovjek manje može, djeca rastu i djeca stasaju i treba više snage i i, ovaj, i fizičke i psihičke podrške je malo. Kad je malo podrške, onda je jako teško. Međutim, nekako ćemo, ja se nadam da ćemo mi sve te neke teškoće i probleme uspjeti uspješno da prevaziđemo. Samo, samo da nam ove godine ovaj opština raspiše konkurs ponovo ovaj za da rasporede i oni sredstva jer su sve ostale opštine već raspisale konkurse, samo naši još nisu. Čak su rekli da neće raspisivati ove godine za nevladine organizacije, međutim Uh, to nije, sigurno videćemo u zavisnosti, jel' te za vjerovatno i od situacije Jest. kakva bude epidemiološka. Evo vidimo da su sad isto pooštrene mjere, pa su sve aktivnosti e, nekako isvedene. Da, da. E, šta vi inače planirate u ovoj godini? Evo za sam kraj. Pa u ovoj godini planiramo ovaj da nastavimo sa radom, naravno da idemo sa još nekim novim aktivnostima sad trenutno funkcioniše ova likovna slikarska radionica i funkcioniše radionica fizioterapeuta fizioterapeut radi po kućama to je isto u saradnji sa Savezom naše inicijativa oni imamo veliku podršku od Saveza tu u Savezu je 20 udruženja iz 20 gradova Crne Gore tako da svi s vremena na vrijeme imaju podršku Saveza. Da li je ovaj, partnerski odnos, da li Savez napravi projekat pa za nekoliko udruženja u nekoliko gradova rad stručnih lica sa djecom, to je od velike pomoći za sve nas. Jer ne možemo, ako nam, na primjer, neko finansira, da li neko od ministarstava finansira jednu oblast, mi za ostale moramo da se snađemo. Tako da je to opet sve na nama kako ćemo, šta ćemo, da li ćemo pronaći sredstvo najgore je za sredstva. A naš rad se podrazumijeva da je volonterski. Međutim, i mi moramo od nečeg da živimo. Ali vječni volonteri, životni volonteri, ovaj, ja uvijek kažem, ovaj, najbolje i uvijek te ljudi upamte samo po dobru. Ako je neko bio dobar čovjek, onda je upamćen kao dobar čovjek. A koliko je imao para, to nije bitno uopšte. Zato kažem, više vrijedi šaka dobrote nego vreća mudrosti. Naravno. Hvala vam što ste bili gošća na Ovskog popodneva. Hvala vama što ste me pozvali i uvijek bit ću slobodna kad imamo nešto novo i ovako nešto lijepo da ispričamo. Rado ću vas i pozvati i da podijelimo sve to što je lijepo. Naravno, mi smo tu zbog vas. Hvala. Hvala puno. Uvaženi gledalci, i kao što reče naša gošća, budimo jedni sa drugima, a ne jedni pored drugih. Budimo solidarni, pružajmo podršku onima kojima je potrebna i čuvajmo jedni druge u ovom vremenu koje nas ipak samo fizički razdvaja hvala na pažnju ekipa Novskog popodneva želi vam prijatan vikend